Danas sam u Kišinjevu, glavnom gradu Republike Moldavije, na putu do Ukrajine, do Odese, gdje se održava 4. po redu samit lidera Ukrajina, jugoistočna Evropa. Ovdje sam danas imao već susret sa predsjednicom Republike Moldavije, Majom Sandu. Nastavili smo naš prijateljski razgovor koji smo započeli u okviru njene državne posjete Crnoj Gori. Fokus su dvije teme: unapređenje naših bilateralnih odnosa. Mislim da je sjajna vijest što ovoga ljeta Crnu Goru i Moldaviju povezuje aviolinija između Kišinjeva i Tivta i to je upravo pravi put ka dodatno jačanju naših bilateralnih odnosa. Također, naravno, razgovarali smo i o našoj evropskoj perspektivi, o evropskoj perspektivi i Crne Gore i Moldavije. Crna Gora je zemlja predvodnica na ovom putu, ali svaki korak naprijed svih ostalih zemalja kandidata poput Moldavije nas izuzetno raduje. Sjutra nastavljam put za Odesu, gdje ću, kao što sam rekao, zajedno sa ostalim liderima učestvovati na 4. po redu samitu Ukrajina, jugoistočna Evropa, gdje ćemo zajedno poslati poruku podrške trajnom i pravednom miru u Ukrajini.